Mi smo, evo, da kažem, u potpunosti spremni za sajam knjigu u Beogradu. Znamo da raspolažemo sa 250.000 dinara, to je taj neki iznos. Nije u pitanju velika svota, ali mi ne nabavljamo knjige samo na sajmovima, već i tokom cele godine trudimo se da pratimo aktuelnu izdavačku produkciju. Tako da, Beogradski sajam knjiga dočekamo spremno. 26. oktobra planiramo da odlazak na sajam. Sa nama, normalno, pored znači, bibliotekara Pirotske biblioteke, kreću i naši saradnici, pisci, reditelji sa kojima znači, sarađujemo. Tako da, zaista planiramo da sajam iskoristimo ne samo za kupovinu knjiga po promotivnim cenama, već i za susrete sa piscima, jer jeste to odlična prilika da se sretnemo sa stvaraocima i da eventualno i dogovorimo neko gostovanje, jer će vrlo za kratko vreme i naš salon knjige. Rekli ste da će biti nekih edukacija za bibliotekare? Bibliotekari u sklopu stalnog stručnog usavršavanja imaju tu obavezu da pohađaju akreditovane programe, te tako smo već krenuli u pregovore sa kolegama iz drugih biblioteka koji su prošli tu akreditaciju, odnosno imaju seminare za kolege iz drugih biblioteka. Najvjerojatnije ćemo početkom novembra organizovati seminar Ko to tamo priča, bibliotekara savjetnika Vesne Vuksan iz Univerzitetske biblioteke, a s obzirom da su i biblioteke u okruženju iz drugih opštinskih biblioteka, znači zainteresovani, da i oni na neki način pridonesu, do kraja godine planiramo još jedan seminar koji će se održati u nekoj od opštinskih biblioteka.